Raduj se Hrista stvarajući obitalište, raduj se Duha Svetoga, predivna riznice, raduj se carstvo sveštenstvo velikoga prvosveštenika, raduj se prizvani. Verujemo, zavoleo te je Bog pravednoga, da tebe radi nas grešne pomiluje, od prokletstva da nas razreši, od bolesti da nas izbavi, i da se po celoj vaseljeni slavi strašno i preslavno ime njegovo, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. O sveti nekari, oče bogomolci, primi čuvaru vere pravoslavne ispovedanje usta ljudi Hristoimeniti, koji se sakaše danas u hramu blagodaću Božjom, koja u tebi živi, vest dostiže do zemlje.